Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite Infoplus. I danas vam donosimo najvažnije vesti i aktualne teme, a ovo su vesti dana za 27. april. Nastavljene trzavice u pokretu Evropa Sad nakon sjednice glavnog odbora. Skupštinski odbor za međunarodne odnose traži pojašnjenje od vlade. Nikola Jovanović upozorio na posljedice pritvaranja Božovića. Sjutra pretežno sunčano. Sjednica glavnog odbora pokreta Evropa Sad, na kojoj je donijeta odluka o samostalnom nastupu na izborima, nije sazvana ni na etičkom, ni na principu zajedništva, kazuje zamjenika predsjednika te stranke i novoizabrani predsjednik Crne Gore Jako Milatović. Time su nastavljene trzavice unutar te stranke u susret vanrednim izborima zakazanim za 11. jun. Upitan da li to što njegov zahtjev za odgađanje sjednice glavnog odbora nije ispunjen znači da sa predsjednikom stranke Milojkom Spajićem postoje neka mimoilaženja, Milatović je ukazao na značaj principa etike i zajedništva. Mislim da ovdje uopšte nije trenutno ključno pitanje nastupa na izborima. Ja bih ovdje više negdje istakao način na koji je došlo juče do sjednice glavnog odbora, koji upravo u kontekstu ovih principa koje sam malo prije spomenuo nije bio urađen ni na etički način ni na način zajedništva. Mislim da vam taj odgovor negdje dovoljno govori o mom stavu. Milatović istakao da se nalazimo u procesu demokratizacije društva, navodeći značaj zajedništva. Čini mi se da smo prebrzo ispustili ovu zaista istorijsku veliku pobjedu koju smo imali od 2. aprila, gdje je upravo etikom i zajedništvom pobjeđen jedan 30-godišnji diktatorski režim. Plašim se da upravo neko ne želi da koristi iste principe kako bi dodatno se pobjedila zaostavština simbola ovog kvazi diktatorskog režima. Glavni odbor odlučio da pokret Evropa Sad samostalno nastupi na vanrednim izborima 11. juna, a da lider te stranke Milojko Spajić bude nosilac izborne liste. Kontrolno saslušanje premijera u tehničkom mandatu Dritana Abazovića povodom odluke da Crna Gora podrži članstvo Kosova u Savjetu Evrope biće održano 3. maja, odlučeno je tako na Skupštinskom odboru za međunarodne odnose i iseljenike. Od odluke vlade da podrži prijem Kosova u Savjet Evrope u formi tajanstvene odluke javno su se distancirale pojedine komponente vlade, između ostalih Socijalistička narodna partija, navodeći da o ovom pitanju nije formalno odlučeno. Mi smo se već oglasili u javnosti i rekli da ovo apsolutno nije bila tema na sjednicama vlade. Što se tiče ministara iz redova Socijalističke narodne partije, da je ovo bila tema na vladi, mi bi svakako glasali protiv. Ovakvim djelovanjem Crna Gora je napravila potez koji se i očekivao od jedne marionetske države, kazao je poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović, dodajući da Abazović ne samo da je uradio ovo na način na koji nije dozvoljeno, već nema ni legitimitet da donosi takve odluke. Očekivati od ove vlade, koja bukvalno osluškuje bilo kakav signal sa zapada da bi znala kako da reaguje, očekivajući nešto drugačije, bilo bi nerealno. Bilo bi nerealno. Ali, s obzirom smo mi predstavnici Skupštine, koja je nadležna za izbor vlade, a ovo i za kontrolu vlade, a u ovom slučaju imamo potpuno nejasno kako je došlo do ove odluke, ovo saslušanje bi trebalo da nam da puno odgovora. Motivi za ovakvu odluku vlade su posebna priča što vidim kao prizemnu potrebu da se utrkuje u podaništvu, poručio je poslanik DF-a Milun Zogović, ističući da je ovo sraman odnos prema zvaničnom Beogradu. Sa potvrđivanjem te sramne odluke nastavilo se i u narednom periodu i sa utrkivanjem u lažnom podaništvu, tako da i ovakvu odluku bilo ko da ju je instruisao u ime države Crne Gore, u ime vlade Crne Gore, doživljavam i karakterišem na isti takav način. Odluka o tome da Crna Gora glasa da takozvano Kosovo uđe u Savjet Evrope donijeta zapravo od strane ambasade, kako je kazao poslanik DF-a Jovan Vučurović, potez je koji je usmjeren protiv Srbije i srpskog naroda u Crnoj Gori. Doživljavam ovaj potez kao poniženje i srpskog naroda u Crnoj Gori i Crne Gore, one tradicionalne, tako da je nazovem, i naravno, kako je rekao i gospodin Radunović, stavljanje soli na ljutu ranu,
Republici Srbiji, koja je jasno saopštila da ovo ne shvata, vjerojatno ste i vi mogli to da čujete od gospodina Dačića, da ovo smatra gotovo kao neprijateljski potez u odnosu na Srbiju. Predsjednik odbora Miodrag Lekić zaključio je da su odnosi u regionu najvažniji, ali da mogu biti na održivim osnovama samo uz poštovanje interesa i jedne i druge strane. Nama nije cilj da vodimo kao Crna Gora, ja to mislim, ni veliku srpsku politiku, čija je inkarnacija bio Milo Đukanović iz jedne faze, niti antisrpsku politiku koju je također predvodio Milo Đukanović. Nego trežimo jednoj umjerenoj politici i dobrim odnosima, naravno, i sa Srbijom. Zato je prosto neverovatno da je ovo neko mislio samo da nekim automatizom riješi, a da ne razmišlja o posljedicama tih odnosa koji su nam tako značajni. Odboru nijesu prisustvovali predstavnici opozicije. Ustavni odbor konstatovao je da nema osnova za prihvatanje inicijativa za ocjenu ustavnosti izmjena zakona koju su podnijeli savjetnik za ustavni sistem i pravna pitanja u službi predsjednika Crne Gore Boris Bastijančić i MVO Centar za demokratsku tranziciju. Prema riječima predsjednice Ustavnog odbora Simonide Kordić, Đukanović je na imenovanje mandata spriječio parlament da vrši jednu od osnovnih dužnosti, a to je da imenuje izvršnu vlast. Mi smo naišli, i to naravno javnost Crne Gore zna, na problem koji se očitovao u činjenici da predsjednik prvo nije obavio konsultacije sa svim predstavnicima političkih partija i drugo, došli smo u situaciju da predsjednik nije predložio nikoga za mandatara. Dakle, ta opcija da predsjednik predloži nikoga prosto ne postoji u Ustavu i Ustav ne poznaje takvu situaciju. Ona je ocijenila da imenovanje mandatara proističe iz većinske volje u parlamentu u trenutku kada se o tome raspravlja. Ustav Crne Gore predviđa zaista da predsjednik Crne Gore imenuje mandatara, da to imenovanje mandatara nije, i Ustav to tako definiše, izraz slobodne volje predsjednika, već je utemeljeno na konsultacijama koje predsjednik obavlja sa predstavnicima političkih partija u Skupštini. Član odbora Dragan Bojović je kazao da zakon o predsjedniku nije neustavan. A ovaj zakon o predsjedniku je donesen kao odgovor na očito neustavna ponašanje bivšeg predsjednika Mila Đukanovića. I to u više navrata je očigledno kršio Ustav i o tome se vrlo malo pričalo u javnosti, a mnogo se više pričalo u javnosti da je ovaj zakon o predsjedniku neustavan, iako nije. Poslanik Socijalističke narodne partije Dragan Ivanović ocjenio je da se Ustavni sud ponaša partijski i da ne rješava pitanja koja su mu nadležnost. To što Ustavni sud se oglasio kako se oglasio, kako smo ga birali i kako smo ga izabrali sudije, sve je jasno, normalno i tada smo znali da taj profesionalni odnos kod jednog broja sudija novoizabranih neće biti prevashodno odlučujući nego partijska pripadnost. CDT je ranije ocjenio da izmjene zakona o predsjedniku narušavaju ustavnu ravnotežu vlasti i mijenjaju smisao crnogorskog ustava, a posebno je problematično što ove odluke predstavljaju rezultat političkog sukoba sa pojedincem koji u datom momentu obavlja funkciju predsjednika. Novo izabrani predsjednik Crne Gore Jakov Milatović kazao je da je neodlučivanje Ustavnog suda ukaz odlazećeg predsjednika države Mila Đukanovića o raspuštanju Skupštine otvorilo prostor za različito tumačenje stvari. Pa nažalost čini mi se da upravo negdje neodlučnost, odnosno neodlučivanje Ustavnog suda u odnosu na onaj ukaz dodatno otvara mogućnost jednog ili drugog tumačenja određenih stvari. Koliko ja razumijem, ali opet se ograđujem od stvari, čini mi se da bi negdje bilo vrlo logično da se Ustavni sud prvo odredi u odnosu na zakon o predsjedniku, odnosno izmjene i dopune zakona o predsjedniku. Opet se ograđujem, ali koliko razumijem, pravna javnost je izmjene i dopune tog zakona negdje tada već percipirala kao neustavne, tako da ja pretpostavljam da će i odluka Ustavnog suda biti takva. Što se tiče mene kao predsjednika Crne Gore, apsolutno se neću ponašati na način na koji se ponašao moj prethodnik, uvažavajući sve ostale grane vlasti, naravno prije svega Skupštinu Crne Gore, kao jedinu koja je pored predsjednika Crne Gore
ona institucija koju direktno biraju građani i građanke Crne Gore, ukoliko Skupština naravno odluči da skrati sebi mandat, ja ću se u odnosu na to blagovremeno odmijeti. Ostale vijesti sa političke scene donosimo u narednom prilogu. Zaposleni u opštini Budva i lokalnim preduzećima neće na vrijeme primiti aprilsku platu, saopštio je predsjednik Skupštine opštine Budva Nikola Jovanović. U opštini Budva radi oko 1000 osoba, a prvi čovjek tog grada, Milo Božović, je u pritvoru. Jovanović je ukazao da Božovića nema ko da zamijeni, te da je predsjednik opštine jedini ovlašćen za izvršavanje budžeta, pa i za isplatu zarada. Gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković kazao je da odluka da se inauguracija novoizabranog predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića realizuje u Podgorici predstavlja uzaludan pokušaj ekstremizacije i nipodištavanje prijestolnice. Pitam se na koji način novoizabrani predsjednik planira obavljati svoje državničke obaveze u rezidenciji na Cetinju ili predsjedavati senatom prijestolnice kada svoju prvu zvaničnu obavezu i inauguraciju ne želi da realizuje na način na koji su to činili svi njegovi prethodnici, naveo je Đurašković. Demokratska partija socijalista mora na predstojećim izborima da zadrži poziciju pojedinačno najjače partije na političkoj sceni, saopšteno je nakon sjednice Podgoričkog odbora te stranke. Na sjednici je konstatovano i da buduća ponuda DPS-a, koja će uslijediti kroz poslaničku listu, mora na najbolji način odslikavati reformske trendove partije i odgovoriti na pravi način očekivanjima javnosti i partijske mreže. Sastanku je, pored vršioca dužnosti predsjednika DPS-a Daniela Živkovića, prisustvovao i raniji lider te stranke Milo Đukanović. Predsjednik Bošnjačke stranke i potpredsjednik vlade Ervin Ibrahimović kazao je da je siguran da će Crna Gora nakon parlamentarnih izbora 11. juna dobiti kompaktnu vladu. On je rekao da će Bošnjačka stranka na parlamentarnim izborima ostvariti odličan rezultat. Kada je riječ o otvorenom Balkanu, Ibrahimović je poručio da podržava berlinski proces i da Crnoj Gori ne trebaju novi eksperimenti. Centar za demokratsku tranziciju pozvao je Skupštinu Crne Gore i Ministarstvo vanjskih poslova da saopšte da li su i kada uputili poziv Organizaciji za evropsku bezbjednost i saradnju da posmatra parlamentarne izbore zakazane za 11. jun. Izostanak poziva ili zakašnjenje dovode do toga da nema posmatračke misije, što se može izrazito negativno odraziti na predstojeći izborni proces, saopštili su iz CDT-a. Skupštinski odbor za prosvjetu, nauku, kulturu i sport obavit će sutra konsultativno saslušanje posvećeno vršnjačkom nasilju u Crnoj Gori. Inicijativu za održavanje konsultativnog saslušanja je na prethodnoj sjednici odbora podnijela poslanica Božena Jelušić. Članovi odbora odlučili su da na konsultativno saslušanje pozovu predstavnike Ministarstva pravde, prosvjete, rada i socijalnog staranja, unutrašnjih poslova i sporta i mladih, kao i udruženja, roditelji i unije srednjoškolaca Crne Gore. Ministarstvo javne uprave u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i kompanijom MTEL obilježilo je Međunarodni dan djevojčica u ICT-u, koji tradicionalno obilježavaju zemlje članice Međunarodne unije za telekomunikacije, a tom prilikom dodijeljene su nagrade pobjednicama konkursa na temu Djevojčice će osnažiti ICT budućnost. Međunarodni dan djevojčica je prilika da pošaljemo poruku ne samo djevojčicama, nego i njihovim porodicama, školama i cijeloj zajednici, da znanjem, kreativnošću i senzibilitetom mogu biti jaka snaga svijeta tehnologije, istakao je ministar javne uprave Maraš Dukaj. Drage djevojčice, budite uporne, mudre i jake, budite svjesne svojih potencijala. IT je sadašnjost, a i budućnost. Učite iz ove oblasti jer znanjem osvjetljavate svije tajni u kome su sve ljudi, znači ima posla i imat će i u budućnosti. Ministar prosvjete Miomir Vojnović je kazao da je ponosan što je dio obilježavanja ovako značajnog datuma posvećenog djevojčicama u ICT-u. Ponosan sam što mogu danas ovim djevojčicama da uputim riječi podstreka, da nastave, jer bez njih nema
budućnosti ni u ovim savremenim tokovima digitalizacije. Izvršna direktorica MTEL-a Tatjana Mandić kazala je da se ta kompanija sa zadovoljstvom odazvala pozivu da zajedno proslave i obilježe Međunarodni dan djevojčica u ICT-u. Želim da čestitam svim učesnicama ovog takmičenja i da vas ohrabrim da nastavite da slijedite svoje snove i da gradite karijere u oblasti ICT-a. Nadam se i da će vas dodatno motivisati nagrade koje je MTEL obezbijedio za prva tri mjesta. Vjerujem da će naš primjer poslužiti kao inspiracija i drugim kompanijama da podrže slične inicijative kroz koje ćemo zajednički raditi na stvaranju pravednijeg i ravnopravnijeg društva za sve. Na svečanosti su dodijeljene nagrade pobjednicima konkursa na temu Djevojčice će osnažiti ICT budućnost. Za najljepšu foto ili video priču za učenice 7. i 8. razreda osnovnih škola u Crnoj Gori. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović kazao je da Crna Gora, ako želi da bude članica Europske unije, mora razvijati svijest o potrebi unapređenja ekoloških standarda. Ukoliko želimo biti dio Europske unije, a to je jedan od ciljeva vlade Crne Gore u kojoj sam ministar, pitanje uvođenja i primjene ESG standarda nameće se kao imperativ. U tom kontekstu naš zadatak je priprema crnogorskih kompanija za poslovanje po europskim standardima i razvoj svijesti o tome da ekološki društveni standardi korporativnog upravljanja predstavljaju neminovnost na putu približavanja Crne Gore europskom tržištu. Da ne bismo zaostali na tom putu, vrijedno smo radili na kreiranju i usklađivanju politike sa ključnim EU dokumentima u oblasti održivog i zelenog rasta. Ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Na društvenoj mreži Facebook upućene su jezive prijetnje prema članovima pravoslavnih bratstava, ali i drugih organizacija bliskih Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Sa profila pod nazivom Crnogorski otpor pozvalo se na razbijanje pravoslavnih bratstava i organizacija bliskih SPC, na što su se nadovezali i izvjesni Sead Dautović i Amir Hasančević. Sada su na potezu nadležni organi da pronađu osobe koje na brutalan način prijete te da postupe na isti način kao kada je Baranin Miloš Ostojić na Facebooku vrijeđao bošnjački narod. Prekinut je sudski postupak koji se vodi protiv 35 okrivljenih za nerede koji su se desili na trgu u Nikšiću 13. jula prošle godine. Postupak je prekinut dok se odluči o izuzeću sudije. Tražila sam izuzeće sudije jer nije htio da odluči danas o odbacivanju optužnog predloga, istakla je advokatica Branislavka Mujović-Radović. Kazala je da je tražila da se odbaci optužni predlog s obzirom da u spisima postoji rješenje o odbacivanju krivične prijave protiv svih okrivljenih koje je podnijela uprava policije. Dobit elektroprivrede u prvom kvartalu ove godine iznosi 114 miliona eura, saopštio je direktor te energetske kompanije Nikola Rovčanin. Dobit je od januara do kraja marta ove godine bila 80 miliona eura veća nego u istom periodu prošle godine, naveo je Rovčanin. On je kazao da to potvrđuje usvojeni finansijski izvještaj koji će u skladu sa zakonom biti objavljen. Ukupna spoljnotrgovinska robna razmjena Crne Gore za januar-mart 2023. godine prema preliminarnim podacima Uprave za statistiku Monstat iznosila je 1 milijardu eura, što ukazuje na rast od 21,8% u odnosu na isti period prethodne godine. Izvoz robe imao je vrijednost od 215,3 miliona eura, a uvoz 818,8 miliona eura. Prema podacima Monstata, Srbije je i dalje glavni spoljnotrgovinski partner Crne Gore. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan odlikovao je predstavnike 93 međunarodna tima, među kojima i crnogorski, kao znak zahvalnosti za učešće u akcijama zaštite i spasavanja uslijed katastrofalnog zemljotresa koji je pogodio tu zemlju u februaru. U ime crnogorskog tima predsjednički orden za izuzetne humanitarne zasluge i priznanje primio je rukovodilac tima Milan Radović, dok je za iskazanu solidarnost zahvalnica uručena i ambasadoru Crne Gore u Turskoj Periši Kasratoviću, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Ambasador Srbije u Vašingtonu Marko Đurić kazao je da Beograd poštuje sve sporazume za razliku od Prištine, koja sve radi da izbjegne da realizuje potpisane ugovore, ne prezajući da u tom cilju izaziva incidente.
Đurić je kazao da nije pretjerana ocjena generalnog sekretara Ujedinjenih nacija da su tenzije u prethodnom periodu dovele odnose Beograda i Prištine na najniži nivo. To nije pretjerana ocjena. Iako posmatramo kontinuitet odnosa Beograda i Prištine u prethodnih nešto više od decenije, dakle imamo kontinuitet toga da Srbija pruža ruku, pristupa razgovoru u dobroj veri sa željom da se odnosi normalizuju. Ono što se Srbija dogovori, to poštuje, primenjuje, sprovodi. Ali, nažalost, mi za to bivamo kažnjeni ponižavanjem, pritiscima, nepoštovanjem dogovora i stvaranjem jedne nove realnosti na terenu. Đurić je istakao da je Beograd poslao jasnu poruku da takva politika više neće biti tolerisana. Kao što je veoma značajno da se uputi poruka da Kurti i njegov režim ne smeju da budu nagrađivani za jednostrano delovanje na terenu, konstantno kršenje sporazuma i pristupanje ovom dijalogu u lošoj veri, odnosno sa namerom da se nanese šteta drugoj strani. To nije poenta bilo čega. Rat u Ukrajini ušao je u 428. dan. Na istoku Ukrajine i dalje bijesne sukobi oko Bahmuta. Šef Wagnera Jevgenij Prigožin očekuje posle 2. maja početak ukrajinske kontrofanzive. Najviši američki general u Evropi najavljuje da će Kijev dobiti potrebno oružje za kontraofanzivu. Na istoku Ukrajine i dalje traju sukobi oko Bahmuta. Šef grupe Wagner očekuje početak ukrajinske kontraofanzive poslije 2. maja kada se poboljšaju vremenski uslovi. Kijev i Moskva razminili su više od 80 zarobljenika. Kijev navodi da su oslobođena 42 vojnika i 2 civila. Ukrajinski novinar koji je radio kao lokalni saradnik Italijanske republike ubijen je hicem i snajpera na jugu Ukrajine, dok je u Melitopolju Zaporoškoj oblasti u eksploziji jedan policajac poginuo, a još jedan je povrijeđen. Ukrajinske vojne snage imaju svu potrebnu opremu, oružje i municiju da pokrenu svoju dugo čekanu proljećnu ofanzivu, ocijenio je komandant NATO snaga za Evropu, američki general Christopher Cavoli. Ministar odbrane Ukrajine Aleksej Reznikov smatra da su očekivanja od ukrajinske kontraofanzive pomalo pretjerana. Definitivno je pretjerano, svi žele još jednu pobjedu. Ranije nisu vjerovali u pobjedu, ranije su željeli da Ukrajina bar nekako minimalno izdrži, kazao je on. Kineski predsjednik Xi Jinping razgovarao je telefonom sa ukrajinskim kolegom Volodimirom Zelenskim prvi put od početka rata. Obavijestio ga je da će Peking poslati specijalne predstavnike u Ukrajinu i sa svim stranama razgovarati o rješavanju krize u toj zemlji. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg saopštio je da pozdravlja telefonski razgovor predsjednika Kine Xi Jinpinga i ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog, ali je naveo da to ne mijenja činjenicu da Kina još nije osudila ruski napad na Ukrajinu. Brazilski predsjednik Luiz Inácio Lula da Silva je pozvao na uspostavljanje mirovne grupe koja bi posredovala u pregovorima između Rusije i Ukrajine uz obrazloženje da se o bilo čemu može razgovarati kada nacije sjednu da razgovaraju o miru. To je razgovor između Rusije i Ukrajine, rekao je on na zajedničkoj konferenciji sa španskim premijerom Pedrom Sančezom. Uvaženi gledalci, pratili ste Infoplus. Hvala vam za pažnju. Ostanite dalje iz programa naše televizije. Pratite nas također i putem portala adria.tv. Prijetna noć.